Ugazi Husre Begovoj biblioteci u Sarajevu 15. januara je naučnim predavanjem i izložbom svečano obilježena 479. godišnjica ove najstarije kulturne institucije na ovim prostorima. O radu ove biblioteke govorili su v.d. direktor Muhamed Hođić, akademik Enes Karić i dr. Hamza Lavić. Prošlo je 479 godina od njenog osnivanja i svi mi ovdje zajedno možemo posvjedočiti da biblioteka i nakon 479 godina postojanja i rada i dalje služi svojoj svrsi. I dalje se koriste njeni resursi, njeni fondovi, čitaonice i depoji. Istovremeno, biblioteka sa svojih 100.000 bibliotečkih jedinica i fondova čvrsto svjedoči o nama, sa svojim rukopisima i časopisima, štampanim knjigama na evropskim i orijentalnim jezicima, fototekom i muzejskim eksponatima, arhivskom građom iz osmanskog i austrougarskog perioda, iz perioda Kraljevine Jugoslavije i nezavisne države Hrvatske, te arhivskom građom iz perioda socijalističke Jugoslavije. Sa svim ovim fondovima ona svjedoči o našoj historiji, kulturi, vjeri, o našoj imovini, o ratovima i stradanjima. Ova biblioteka je živa istorija i nezaobilazno mjesto za istraživače i istoričare. Zbog toga je naša zadaća, nas, uposlenika Gazine biblioteke, da njene fondove čuvamo, uređujemo, restauriramo, digitaliziramo, odnosno da učinimo sve kako bili što dostupniji našim korisnicima. Napominjemo da je izgradnja ove zgrade u kojoj se sada nalazimo počela 2003. godine, a 15. januara 2014. godine je svečano otvorena. Ovom prilikom se još jednom zahvaljujemo vladi države Katar, odnosno njenom ministarstvu Vakufa, na izgradnji i opremanju ovog objekta. Gazi Husre Begova biblioteka je rad u protekloj kalendarskoj godini temeljila na planskim i programskim aktima islamske zajednice. Slijedeći savremene bibliotečke standarde i prakse u raznovrsnim kolekcijama koje posjedujemo, nastojali smo odgovoriti temeljnoj zadaći biblioteke kao institucije koja prikuplja, stručno obrađuje, čuva i daje na korištenje bibliotečke materijale svojim korisnicima. U našem slučaju bismo dodali i naučno valorizuje i provodi istraživačke projekte. U proteklih 30 godina, limitirana nedostatkom prostora i drugim faktorima, biblioteka se fokusirala na bibliotečke fondove. Kao rezultat takve orijentacije, u nove prostore smo preselili s formiranom elektronskom bazom podataka većine fondova, izrađenim katalozima rukopisa koji su štampani u 18 svezaka, digitaliziranom građom najznačajnijih dijelova svih kolekcija, koja broji oko 1.700.000 digitalnih snimaka, formiranom laboratorijom za konzervaciju i restauraciju stare knjige i drugi. Cijeneći vaše vrijeme i pažnju, dozvolite nam da ukratko prezentiramo samo neke od aktivnosti koje su obilježile prethodnu godinu. Već drugu godinu prioritetnu pažnju nastojimo posvetiti zadovoljstvu naših korisnika, te biblioteku otvoriti što je moguće više naučnoj i kulturnoj javnosti. U protekloj godini u našim čitaonicama zabilježili smo 19.000 posjeta učenika, studenata, istraživača, naučnih i javnih radnika, što znači da dnevno u prosjeku čitaonice koristi oko 70 korisnika, kojima smo, nadamo se, na obostrano zadovoljstvo pružili traženu uslugu. Svojim kapacitetima ukazali smo gostoprimstvo za 54 naučne, kulturne i edukativne manifestacije u svojstvu organizatora, suorganizatora ili domaćina. 7 izložbi, 15.000 posjeta učenika i studenata iz 52 obrazovne institucije, te zabilježili preko 2.000 individualnih posjeta muzeju biblioteke. Inače, muzej biblioteke sa zbirkom od 1.200 predmeta pokazao se u protekloj godini kao respektabilan turistički potencijal s kojim u narednom periodu treba ozbiljno računati. U 2015. godini počašćeni smo brojnim domaćim i inostranim delegacijama, te javnim i kulturnim ličnostima koji su izrazili zanimanje za posjetu biblioteci i upoznavanje sa njenim radom i organizacijom.
Biblioteka je u protekloj godini ostala u fokusu javnosti, tako da je njen rad intenzivno praćen u elektronskim i printanim medijima i agencijama, kao što su FENA, Anadolija, Oslobođenje, Preporod, Stav, Radio Bir, te druge televizijske i radio stanice, internet portali, kao i strani časopisi, poput francuskog časopisa za kulturu Telerama, časopisa Aramco World iz Sjedinjenih američkih država ili Dünya Bizim iz Republike Turske. Uposlenici biblioteke su svoje radove objavljivali u naučnim i stručnim časopisima, te uzeli učešće na mnogim domaćim i međunarodnim skupovima. Od dugoročnih projekata biblioteke finaliziranih u protekloj godini ističemo. Završetak projekta Leksikon bošnjačke uleme, koji je na ukupno 1500 stranica obuhvatio 2000 natuknica o bošnjačkoj ulemi, autora Ahmeda Mehmedovića. U toku su redaktorske i druge aktivnosti koje podrazumijeva ovako grandiozan projekat. Zatim završne aktivnosti oko pripreme za štampu 42. sidžila, protokola Šarijaskog suda u Sarajevu iz 1217. odnosno 1802. godine. Publikovan je još jedan svezak, i to 36. po redu, anala Gazi Husre Begove biblioteke sa 13 raznovrsnih radova, od čega su većina izvorni naučni radovi. Zatim, projekat digitalizacije stare periodike, koji obuhvata 25 časopisa i novina štampanih u periodu od 1866. do 1945. godine, sa oko 100.000 stranica teksta na latinici, ćirilici i arebici. Završetkom ovoga projekta korisnicima će uskoro biti omogućen pristup navedenim časopisima i novinama putem interneta. Na kraju napominjemo da je u zgradi biblioteke smješteno još 5 institucija i službi Islamske zajednice, te je njihovo tehničko i informatičko opsluživanje i u protekloj godini teklo bez značajnijih problema. Imajući u vidu tendenciju centralizacije informacionog sistema Islamske zajednice i njenih službi, Gazi Husre Begova biblioteka se kapacitetom i potencijalom nameće kao čvorište i glavni stup novih tehnologija, koji će u narednom periodu zahtijevati još više pažnje. Dragi prijatelji biblioteke, svi ovi i mnogi drugi projekti koje zbog ograničenosti vremenom nismo bili u prilici spomenuti, ne bi bilo moguće realizirati bez istinske predanosti svih zaposlenika biblioteke te podrške svih nivoa Islamske zajednice. Svjesni smo da je moglo i bolje i više. U svakom slučaju, vaše svakodnevne sugestije i kritike usmjeravale su nas i do sada i nadamo se da će se takav trend rada, zajedničkog rada, nastaviti i u budućnosti. Kao što vam je svima vjerovatno poznato, godini, dakle 2017. Gazi Husre Begova biblioteka obilježit će 480 godina. Dakle, jedan okrugli datum. I nadam se da ćemo ovih 12 mjeseci što je pred nama iskoristiti za jednu dobru monografiju, reprezentativnu monografiju o ovoj izvanrednoj instituciji. Ona je, ja bih rekao, institucija i Islamske zajednice, institucija i bošnjačkog naroda, ali i premaša sve to što sam rekao. Ona je institucija i Bosne i Hercegovine, institucija i svih naših naroda u Bosni, Srba, Hrvata. Rekao bi da nadilazi i granice, naravno, Bosne i Hercegovine. Ona se eminentno pokazuje kao jedna institucija u balkanskim okvirima i u Južnoj Evropi. Mene doista raduje, raduju me ovi uspjesi. Evo, vidjeli smo iz ovih prezentacija i nema potrebe da ponavljam šta je do sada biblioteka postigla, kako se predstavila i našoj javnosti, naučnoj i kulturnoj, a i kako se predstavila inostranstvu. Za vrijeme direktora Mustafe Jahića, znamo koje je sve napore doktor Jahić uložio da se dođe do ovih kataloga, koju je ekipu stručnih ljudi okupio i evo ja mu se doista na tome zahvaljujem. Plodovi ovoga što je on radio i cijela Gazi Husre Begova biblioteka i autori kataloga, plodovi će se vidjeti kasnije, još veći. Ja sam u ovome kad je Šahsena Đulović čitala i kad je Hafiz
Hamza Lavić čitao ovo i prezentirao šta je sve, koja su sve područja i sektori rada Gazi Husrebegove biblioteke. Poželio sam naprosto da ovo bude stjecište, naročito kad su ljetna vremena, ali i zimska, predstavljanja tradicije muslimana Bosne i Hercegovine, pa ako hoćete i bez ikakvog, naravno, udvaranja i bez ikakve kurtoazije, to ističem, i tradicije suživota. Postoji jedna realna tradicija suživota, religija u Bosni i Hercegovini. Pa da, dakle, ove aule, divne aule Gazi Husrebegove biblioteke budu stjecište turista, zainteresiranih ljudi koji žele predavanja čuti, kratka predavanja i o islamu ovdje, i o rukopisnim fondovima i o svemu drugom. Ja naravno znam da Gazi Husrebegova biblioteka raspolaže sa izvanrednim kadrom i ja sad samo čekam da se to još više ovdje primijeni, da se u metaforičkom smislu zaore, da se pokaže ovo blago koje imamo. Naravno, radit nam je još više. Ja znam raspoloženje i Rejsuleme Husein Efendije Kavazovića i zamjenika Rejsuleme Husein Efendije Smajića i svih direktora, to je jedna ekipa ljudi ažurni koji žele da rade i žele da pomognu. I hajdemo da ovo bude stjecište na Balkanu i u Bosni i Hercegovini, u Južnoj Europi, stjecište reprezentacije onoga što danas treba i pokazati Europi šta je islam. Da se islam pokazao kao knjiga, kao poezija, kao književnost, kao urbane sredine, kao, dakle, kultura visokog urbanog življenja. Zahvaljujemo se profesoru Kariću na obraćanju i svim pohvalama. A sada ćemo poslušati jednu muzičku numeru kojom će nas počastiti naš bosansko-hercegovački umjetnik i muzičar Latif Mučević uz klavirsku pratnju Džemšida Hodžića. Sve postavljam, pogledam to sad. Nije bilo čašije, nije pežanije, nije bilo hamama, nijedno bez istana. Neću moli brije, u tu puso šistije, gdje je moć samo mire, Bože gazi. Neću to ne brije, budu pusto šisnijeg, gdje je moć samljene, Bože razi u sebe. Pogledaj šta uradi, nije vječni posadi, Hajre izgradi, srce Bosne pomadi, izvješe ljudi čud, čisto srce posta sud, istopi se zrna čud, uhnu dobro obasku. Na gizda se čašija, niče bi se džamija, skući se sirotinja, jer joj Bože gazija, na gizda se čašija, niče bi se džamija, skući se sirotinja, jer joj Bože gazija. Jer za nje a imenu ne vrijedi, jer u vrhu vrhova gdje duša beba.
selma susretneš, svaki dućan kazuje, ime slavno gazije. Mak su sedam konca ruku, čuli šta li na kraju, u Boga se uzdaju, svi što imam imaju. Mak su sedam šehevu, ovak ja užavim, da se tamo sjetim je, selama veliko sebe, selama veliko sebe, selama Ovom prilikom održano je predavanje Gazi Husrev Begova biblioteka kao kulturno-naučna ustanova koje je održao dr. Mustafa Jahić, viši naučni saradnik i bivši direktor biblioteke. Nema sumnje da je Gazi Husrev Begova biblioteka najznačajnija kulturna institucija za istraživanje islamskog aspekta kulturne baštine Bosne i Hercegovine. I da je biblioteka u tom smislu značajan centar za sva naučna istraživanja koja se tiču fondova ove biblioteke. I ja danas, ako Bog da, želim da govorim upravo o toj naučnoj dimenziji, da li Gazi Husrev Begova biblioteka može da bude i naučno-istraživačka institucija, o čemu je upravo govorio i profesor dr. Enes Karić. Jer biblioteke su inače u islamskom svijetu tokom cijele historije njihovog postojanja imale značajnu ulogu u širenju nauke i kulture. Takvu su ulogu biblioteke imale posebno u vrijeme takozvanog zlatnog doba islamske civilizacije, koji je trajao od 8. stoljeća, odnosno uspostavljanja Abasijske države 750. godine, pa sve do njenog definitivnog i formalnog nestanka 1258. godine. Tako je halifa El-Me'mun, naslijedivši prijestolje od svoga oca Harunu Rašida, u Bagdadu 830. godine dovršio gradnju Bejtul Hikme, kuća mudrosti, s velikom bibliotekom i observatorijem, koja je postala centar bavljenja naukom i prevođenjem. U ovoj biblioteci, pored magacinskog prostora za knjige, bili su i odsjeci za predavanja i diskusije, zatim prevođenje, prepisivanje i uvezivanje knjiga, te prostorije za držanje, nastave i stanovanje studenata. Biblioteke su i tokom osmanskog perioda kao važan izvor ljudskog znanja, osim kulturne i naučne, imale značajnu ulogu čak i u obrazovnom sistemu, posebno u periodu od kraja 17. stoljeća, kada se u većim bibliotekama počinje prakticirati i određena vrsta edukacije koju su provodili obrazovani bibliotekari. Biblioteke su u ovo vrijeme, osim kao kulturne, predstavljale i naučno-obrazovne institucije i imale značajnu ulogu u društvenom životu cjelokupnog Osmanskog carstva. Sličnu ulogu imala je i Gazi Husrev Begova biblioteka, koja je osnovana otprilike kad i Nacionalna biblioteka Francuske. Međutim, iako nema status nacionalne biblioteke, Gazi Husrev Begova biblioteka predstavlja instituciju s najvećom i najznačajnijom knjižnom građom u kojoj se čuva kolektivno duhovno pamćenje Bošnjaka. Nakon u savremenoj historiji nezapamćene destrukcije biblioteka i sličnih institucija u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu, fondovi ove biblioteke postali su nezaobilazan izvor istraživačima vjere, kulture, historije, jezika, književnosti i umjetnosti Bošnjaka. Gazi Husrev Begova biblioteka predstavlja i svojevrstan spomenik Gazi Husrev Begu, ispunjavajući zajedno s njegovom adresom misiju koju im je on 1537. godine u Vakufnami o gradnji medrese odredio. Na tragu ove ideje i u pravilima Gazi Husrev Begove biblioteke, u članu u kome se govori o zadacima biblioteke,
zapisano je da biblioteka, između ostalog, nabavlja, prikuplja, obrađuje i čuva bibliotečki materijal iz oblasti islamistike, historije, orientalistike i beletristike, a posebno djela vezana za Bosnu i Hercegovinu. Posebnu pažnju poklanja nabavci rukopisa i rijetkih štampanih djela, novina i časopisa koji se odnose na islam, historiju i kulturu Bosne i Hercegovine i šireg regiona. Nabavlja, obrađuje i čuva arhivske dokumente koji se odnose na historiju Bosne i Hercegovine u vrijeme osmanske vlasti i dokumente arhiva islamske zajednice. I što je posebno važno, proučava i naučno obrađuje različite teme iz oblasti islamskih nauka i kulturne baštine Bosne i Hercegovine vezane za fondove biblioteke. U tom smislu i dr. Mustafa Kamarić u uvodnom tekstu pod naslovom povodom prvog broja anala, objavljenom u prvom broju anala Gazi Husrebegove biblioteke 1972. godine, a u povodu početka objavljivanja ovoga časopisa ističe. Pored pribavljanja, održavanja, čuvanja i davanja na upotrebu materijala iz svog knjižnog fonda u naučno-istraživačke svrhe, pribavljanja i obrađivanja rukopisnih i drugih dijela iz oblasti islamistike i srodnih grana, prikupljanja, obrađivanja i čuvanja građe iz života i kulturne historije muslimana Bosne i Hercegovine, Gazi Husrebegova biblioteka ima zadatak i da naučno sređuje rukopisni materijal i da naučno obrađuje pojedina pitanja iz oblasti islamistike, posebno ako je to vezano za prošlost i život muslimana Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući takvom odnosu Gazi Husrebegova biblioteka zajedno sa istoimenom adresom od dana svoga osnivanja pa sve do danas imala je važnu ulogu u širenju nauke i kulture u Bosni i Hercegovini. U Gazi Husrebegovoj biblioteci tokom njenog postojanja, posebno u njenoj novijoj historiji, značajno je bio zastupljen i naučno-istraživački rad koji se manifestirao posebno kroz objavljivanje naučnih djela, izradu i objavljivanje kataloga rukopisa, objavljivanje naučnog časopisa Anali, organiziranje naučnih skupova od kojih su neki bili i međunarodnog karaktera. Naučno-istraživačke aktivnosti zajedno sa bibliotečkim i arhivističkim, uključujući i uvođenje novih djelatnosti vezanih za unapređenje rada biblioteke, posebno su razvijane i intenzivirane tokom posljednje dvije decenije. Razvoj navedenih djelatnosti bio je često uvjetovan materijalnim mogućnostima islamske zajednice i donacijama koje je biblioteka dobijala od raznih međunarodnih institucija, uglavnom iz islamskog svijeta. Tako se razvoj i unapređenje rada biblioteke odvijao paralelno s osiguranjem materijalnih sredstava za ove aktivnosti. U biblioteci se u navedenom periodu naročito unaprijedio rad na poslovima savremenog bibliotekarstva, prije svega prelaskom na automatsku katalogizaciju cjelokupnog fonda biblioteke, te mikrofilmovanjem i digitalizacijom posebno vrijedne građe. Neke od navedenih aktivnosti započete su još u ratnim okolnostima. Zahvaljujući ovim aktivnostima realiziranim u proteklom periodu, prije preseljenja u novu zgradu, sva bibliotečka građa je katalogizirana u automatskoj formi i dostupna za pretraživanje u lokalnoj bazi podataka i na internetu. Svi rukopisi i značajan dio osmanskog arhiva i stare periodike su mikrofilmirani i digitalizirani. Katalogizirani su svi rukopisi, osim novopristigli, i objavljeni u 18 svezaka kataloga. Posebno smo ponosni na činjenicu da su navedene kataloge sve osim jednog sveska pripremili uposlenici biblioteke i to u relativno kratkom vremenskom periodu. Za ovaj rad autori kataloga dobili su posebno priznanje
Fondacije za islamsko nasljeđe Al-Furqan iz Londona 2002. godine. U međuvremenu u biblioteci je formiran i odjel za restauraciju i konzervaciju, tako da smo počeli i sa restauriranjem rukopisa i starih štampanih knjiga. U međuvremenu redovno je objavljivan i naučni časopis Anali Gazi Husrebegove biblioteke, koji je indeksiran u više međunarodnih baza podataka, a u kome svoje radove, osim uposlenika biblioteke, objavljuju i spoljni saradnici. U pripremi za objavljivanje je posebno vrijedno djelo leksikon bošnjačke uleme, koji je pripremio također uposlenik biblioteke. Urađene su i bibliografije nekoliko starijih bosansko-hercegovačkih časopisa, značajni za istraživanje kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Biblioteka je objavila i dvije knjige Regesti arhiva islamske zajednice, koji je pripremio također jedan od arhivista u biblioteci. Poslanici biblioteke ostvarili su zavidne rezultate i u istraživanju kulturne baštine i historije Bosne i Hercegovine, objavljujući svoja naučna istraživanja osim u analima i u drugim referentnim naučnim časopisima u Bosni i Hercegovini, a neki sudjelujući i na naučnim skupovima u Bosni i Hercegovini i inostranstvu. Tako su u biblioteci skoro sve osnovne forme bibliotečke, arhivističke i naučno-istraživačke delatnosti razvijane i prije preseljenja biblioteke u novu zgradu. Međutim, preseljenjem u novu zgradu došli smo i do pitanja šta dalje. Da li će biblioteka nastaviti s istom ulogom, samo u organizarijenoj formi i u značajno širem i intenzivnijem obijemu, što je omogućuje nova, savremeno opremljena zgrada sa svom potrebnom opremom i tehnologijama, ili će se zaustaviti započeti procese. To zavisi isključivo od nas. Nažalost, od preseljenja u novu zgradu pa sve do danas o ovoj temi nismo ozbiljno raspravljali, tako da nemamo utvrđene ni pravce razvoja biblioteke u narednom periodu. S obzirom na veliki broj novih okolnosti, uključujući i društveno-političke, ali i druge, kao što su uništenje velikog dijela kulturne baštine tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, istovremeno spašavanjem građe ove biblioteke od njenog uništenja i preseljenje u novu, savremeno opremljenu zgradu, o ovoj temi trebalo se davno raspravljati i donijeti odgovarajuće odluke. Svjesni važnosti gradnje nove zgrade biblioteke i njene uloge u razvoju nauke i kulture, tokom priprema za gradnju i desetogodišnjeg perioda gradnje zgrade biblioteke, o ovoj temi su vođeni razgovori i pisani elaborati, naročito kroz upravni odbor biblioteke. Međutim, nakon preseljenja u novu zgradu, svi ovi razgovori i elaborati su zaboravljeni, nažalost, tako da se danas, nakon ostvarenih rezultata i afirmiranja biblioteke na svjetskoj razini, suočavamo čak i sa nastojanjima da se djelatnost Gazi Husrebegove biblioteke svede na isključivo bibliotečku djelatnost, zanemarujući i zapostavljajući bavljenje naučno-istraživačkim radom u smislu, pod znacima navoda, naučnog sređivanja prikupljenog materijala i naučnog obrađivanja pojedinih pitanja iz oblasti islamistike i drugih naučnih disciplina vezani za istraživanje vjere, kulture, historije i jezika Bošnjaka, kako je zapisano u pravilima biblioteke i na neki način prakticirano sve do danas. Danas, kada je biblioteka nakon više stoljetnog postojanja i rada, uglavnom u neuvjetnim i neadekvatnim prostorima i sa skromnim budžetom, dobila novu, savremenu i modernu opremljenu zgradu. Zahvaljujući prije svega blagodarnosti države Katar, njenog bratskog naroda i njenog mudrog vojstva predvođenog
bivšim emirom šejhom Hamedom bin Halifom Al-Thanijem i sadašnjim emirom šejhom Temimom bin Hamedom Al-Thanijem. Ovakva nastojanja ne mogu se ničim objasniti niti opravdati. Insistiranje na tome da se biblioteka treba baviti isključivo bibliotečkim poslovima pokazuje samo koliko i mi sami, nažalost, unutar islamske zajednice ne poznajemo dovoljno vrijednost knjižnog bogatstva ove biblioteke i nismo svjesni njenog značaja i uloge u kulturnom, naučnom i obrazovnom životu Bošnjaka i uopće Bosne i Hercegovine. Međutim, značaj ove biblioteke prepoznala je društvena, posebno akademska zajednica, tako da je biblioteka uključena i u Sarajevski univerzitet u svojstvu pridruženog člana. Prije toga, Gazi Husrebegova biblioteka je 2000. godine dobila i 6. aprilsku nagradu grada Sarajeva za doprinos u očuvanju pisane kulturne baštine Bosne i Hercegovine u toku agresije. A 2012. godine i povelju Federalnog ministarstva kulture i sporta u Sarajevu za doprinos u očuvanju kulturno-historijskog nasljeđa Bosne i Hercegovine. Dopustimo li da nakon svega ovoga biblioteka se svede na status, poznaje smo navoda, obične biblioteke, iznevjerit ćemo i ideju njenog osnivača zapisanu u Fakufnami o gradnji medrese i biblioteke davne 1537. godine. Razvoj biblioteke u naučnom, stručno-bibliotečkom i arhivističkom pogledu nemoguće bez jasno definiranog stava islamske zajednice naspram budućeg statusa biblioteke i eventualnog uključivanja šire društvene zajednice u njeno finansiranje, što bi omogućilo značajni razvoj postojećih i uvođenje novih djelatnosti biblioteke. U svakom slučaju trebalo bi voditi računa o ravnomjernom razvijanju bibliotečke, arhivističke i naučno-istraživačke dimenzije biblioteke. Na taj način pokazali bismo da nas itekako interesira razvoj i unapređenje rada Gazi Husrebegove biblioteke, a ne samo prostor zgrade biblioteke za smještaj drugih institucija i službi islamske zajednice. Čuli smo da se već u zgradi biblioteke nalazi 5 službi i institucija islamske zajednice. Da bismo biblioteci vratili ulogu koju je uvijek manje ili više imala tokom svoje duge historije, trebali bismo u najskorije vrijeme organizirati konsultacije o budućem statusu biblioteke sa širim krugom stručnjaka i odgovornih ljudi, ne samo u islamskoj zajednici, uvažavajući pritom Vakufnamu njenog osnivača, važeće službene akte islamske zajednice i biblioteke. Dugogodišnju praksu rada ove institucije, opći interes države i društva, posebno bošnjačkog naroda, i na kraju donijeti odgovarajuće zaključke i odluke koji bi išli u pravcu očuvanja navedenih funkcija biblioteke i njenog daljeg razvoja u pogledu bibliotečke, arhivističke i naučno-istraživačke djelatnosti. Tako bismo imali instituciju u kojoj bi se, između ostalog, na aktivan način bavili naučno-istraživačkim radom, a ne izvanjskim angažiranjem naučnika i istraživača za istraživanje određenih naučnih tema i izradu naučnih projekata. Siguran sam da za takvu ulogu bolju instituciju od Gazi Husrebegove biblioteke nema. Djelatnost kojima se biblioteka do sada bavila i fondovi kojima raspolaže, uz iskustvo koje se u svim navedenim aktivnostima postigla i afirmiranost na svjetskom nivou, sada samo treba institucionalno organizirati, najbolje kroz određena odjeljenja koja bi se formirala u biblioteci, kako bi se na planski organiziran način nastavilo baviti i naučno-istraživačkim radom. Naučno-istraživački rad bi se odvijao, naučno-istraživački rad odvijao bi se u istraživanju islamskog pisanog kulturnog nasljeđa u svim oblastima, bavljenje islamskim rukopisima, naročito bošnjačkih autora,
formiranju, promoviranju i afirmiranju islamske tradicije, razvijanju i afirmiranju studija i kritičkom valoriziranju žive islamske tradicije, proučavanju islamske tradicije općenito i po regijama, posebno u Bosni i Hercegovini, i oživljavanju svijesti o potrebi njenog čuvanja. Zatim, okupljanju poznavalaca islamske tradicije na naučnim skupovima i konferencijama, radionicama, kolokvijima i predavanjima na kojima bi učestvovali naučnici koji se bave temama koje se odnose na muslimane, njihovu sadašnjost i budućnost, naročito Bošnjake. U naučne aktivnosti biblioteke trebalo bi uključiti i istraživanje različitih izvora informacija o objavljenim i neobjavljenim knjigama, arhivalijama i slično iz područja islamskih nauka i islamske bošnjačke tradicije. Izradu bibliografije iz oblasti islamskog nasljeđa i islamskih nauka bošnjačkih autora. Izradu baze podataka na temu islamskog nasljeđa Bošnjaka. Pripremanje monografija i drugih prigodnih dijela u velikim monumentalnim džamijama u Bosni i Hercegovini. Prikupljanje i obrađivanje bibliotečke i arhivske građe, koja se odnosi na pravno-politički položaj Bošnjaka i islamske zajednice. U Bosni i Hercegovini i dijaspori, uključujući i međunarodni aspekt tih pitanja kroz historiju i u savremeno doba, i na kraju razvijanje saradnje sa sličnim institucijama u zemlji i svijetu. Glavni izvori navedenih istraživanja predstavljali bi fondovi rukopisa, Osmanskog arhiva, Arhiva islamske zajednice, stare bosanske periodike, štampana djela bošnjačkih autora i druga raznovrsna građa koja se nalazi u biblioteci, uključujući i nabavku nove savremene literature. Da bi se aktivnosti na naučnom i istraživačkom planu brže razvijale, nužno bi bilo stručno i naučno osposobljavanje bibliotekara i drugih uposlenika biblioteke daljom edukacijom, stimuliranje upisivanja i završavanja postdiplomskih studija i izradom doktorskih disertacija iz oblasti islamskih nauka i bošnjačke kulturne baštine. Naročito na građi koja se čuva u ovoj biblioteci ili primanje na rad u biblioteku osoba sa stečenim naučnim zvanjima u odgovarajućim znanstvenim oblastima. U realizaciji navedenih i drugih sličnih poslova od velike pomoći bilo bi stručno vijeće biblioteke koje bi radilo kao savjetodavno tijelo upravnog odbora i direktora u stručnim poslovima biblioteke. Ovo bi vijeće raspravljalo i odlučivalo o stručnim pitanjima rada biblioteke sukladno zakonu, aktima islamske zajednice i pravilima biblioteke, dajući upravnom odboru i direktoru mišljenja i prijedloge koji se odnose na organizaciju rada i osiguranje uvjeta za razvitak djelatnosti biblioteke i drugih poslova. Mislim da bi bilo također dobro razmotriti mogućnost uspostavljanja saradnje biblioteke s odgovarajućim institucijama u Kataru. U tom pogledu išla je i inicijativa Rijasne islamske zajednice iz 2008. godine i inicijativa Ministarstva Vakufa Katara iznesena neposredno nakon svečanog otvorenja nove zgrade biblioteke o formiranju zajedničkog tijela koje bi radilo na uspostavljanju i razvoju saradnje između biblioteke i sličnih institucija Katara. I na kraju, na ovome mjestu želim posebno naglasiti da Gazi Husrbegova biblioteka u svojoj historiji koja traje nepunih 480 godina nije imala bolje uvjete za rad i ako to ne iskoristimo, bit ćemo odgovorni i pred narodom i pred Bogom. Zato molim uzvišenog stvoritelja da nam da mudrosti i snage da na najbolji način iskoristimo priliku koja nam se ukazala izgradnjom nove zgrade biblioteke i mnogim drugim okolnostima o kojima smo naprijed govorili i da u tom smislu nastavimo sa razvojem biblioteke uključujući i istraživanja naše bogate kulturne baštine. Lijepo je biti na ovoj ovakvoj zvaničnoj, značajnoj, veoma važnoj
godišnjici, kao što je Gazi Husrebegova biblioteka. Prošle sedmice smo na ovakvom okupu bili u Gazi Husrebegovoj biblioteci. To je sve ono, Gazi Husrebegovoj zapravo medresi. To je ono što je ostavio nam na upravljanje i na emanet, na povjerenje, jedan veliki čovjek koji je ovdje bio namjesnik, koji je vodio računa zašto je živio i sa ponosom šta je ostavio onim generacijama koji dolaze poslije njega. Na svečanosti otvorena je izložba pod nazivom Bosanske vasjetname na osmanskom jeziku, autorice Azre Gađo Kasumović. Vasjetname su specifični dokumenti koji se mogu definirati kao bosanske oporuke ili testamenti na osmanskom jeziku. Ono što me motiviralo da krenem sa uopće ne samo pravljanjem izložbe, to je već bio zadatak radni, nego što me motiviralo da se počnem baviti istraživanjem šta je taj dokument Vasjetnama, to je bilo prije svega činjenica da sam uočila da su ti dokumenti zapostavljeni, dakle da se nisu obrađivali, da im se nije posvećivala pažnja, da su bili ubačeni u neke kutije smotani na po 12 dijelova, dakle u fazi propadanja. To me motiviralo, dakle, a uvidjela sam da imaju zanimljiv sadržaj, da je taj sadržaj višeznačan, da oni imaju vrijednost ne samo historijskog pravnog dokumenta, pravno validnog dokumenta, nego da imaju i historijski značaj, da imaju i literarni značaj, da imaju i jednu dimenziju vrlo istaknutu kao umjetničko djelo. I skoro svaka od tih vasjetnama, bosanskih vasjetnama na osmanskom, možemo ih tako definirati, dakle je originalna. Naravno, postoji one vasjetname koje su kao obrasci bile, dakle, napravljene i one su ponavljaju u mnogim elementima. Međutim, veliki broj tipične bosanske vasjetname na osmanskom u potpunosti su originalne po načinu izbora forme. Svaki oporučitelj svoju formu izabere, izabere ono što je za njega zanimljivo. Naravno, ona uvijek sadrži ono bitno što opredjeljuje taj osnovno značenje tog dokumenta, testamenta ili vasjetname, a to je oslanjanje na kuranska i hadijske ajete, na vjerska dijela vezano za samo postupanje sa umrlim i umirućim. Ali pored toga ona ima čitav niz drugih nekih karakterističnih dijelova koje oporučitelj sam odabere i koje ukazuju na čitav niz nekih specifičnih okolnosti, kako je vasjetnama nastajala, ko je pisao, zašto, kako, šta ga je motiviralo i tako dalje. Koliko ste vi dugo radili na ovoj izložbi i koliko je vasjetnama izloženo danas? Pa ja ne znam tačan broj vasjetnama koji su izloženi. Ja znam da sam oko stotinjak vasjetnama pregledala, uključujući dvije vasjetname iz Bošnjačkog instituta koje sam tu donijela na izložbu da se izlože, znate. Ali ja znam samo ovo, ne znam tačno koji broj, jer sam ja pripremila duplo veći broj vasjetnama, obradila ovdje za ovu izložbu, ali nije moglo sve stati i bilo bi prenatrpano. Tako da ne mogu reći tačno koliko je vasjetnama izloženo. Radila sam izložbu dva mjeseca do dva i po mjeseca, do duše i neke druge poslove usto. Međutim, ja sam 2007. napravila tekst o vasjetnami koji mi je mnogo pomogao. U Gazi Husrebegovoj biblioteci nalazi se oko 90 originala vasjetnama, koje se uglavnom odnose na period između 1762. i 1936. godine, a najbrojnije sačuvane vasjetname
nastale su u Austro-Ugarskom periodu od 1878. godine do 1900. godine. Izložba će biti otvorena do 15. marta 2016. godine.